U posljednjih 18 mjeseci udruženje zajedno sa Regionalnom agencijom za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja uz podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju realizuje projekat Impulse Wine. Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja sa partnerima gradom Kragujevcem, opštinom Topola, udruženjem proizvođača vina sa oznakom geografskog porekla Šumadije i Centrom vinske kulture WineQ implementira projekat jačanje konkurentnosti proizvođača vina iz Šumadije Impulse Wine. Veselina, da li ste zadovoljni ostvarenim rezultatima Impulse Wine projekta? Pa iskreno rečeno, vrlo sam zadovoljan. Ja lično, a verujem da delim mišljenje kolega iz udruženja, da su rezultati zaista u skladu s onim što smo planirali, odnosno što smo očekivali, pa čak možda i malo preko toga kad pričamo o ovim direktnim rezultatima koji su fizički vidljivi. Ali ja bih posebno pomenuo ili istakao indirektne rezultate koji se tiču nekog iskustva koje smo stekli kroz rad na ovom projektu i kroz to umrežavanje sa državnim strukturama, nevladinim sektorom i nama kao privrednicima, odnosno proizvođačima, kao krajnjim korisnicima ovog programa, odnosno sredstava iz tog projekta. Tako da to vidimo kao neku kvalifikacije za jednu ligu šampiona koja nadam se da nam sleduje uskoro, a to je ubacivanje vinskog sektora u IPARD program, zato što prema prvobitno zamišljenom planu sektor je bio izbačen, odnosno nije bio uopšte u IPARD programu, što je velika šteta za nas. IPARD su velika sredstva koja treba iskoristiti u relativno kratkom roku, a ovim putem, odnosno na osnovu rezultata ovoga projekta, sebi otvaramo vrata za to. I koje su neka dalje aktivnosti celog udruženja vinara Šumadije? Šta je ono što možemo da očekujemo u nekom narednom periodu? Mi ćemo nastaviti sa našim redovnim aktivnostima na promociji, na povećanju vidljivosti, na podizanju kvaliteta, na daljem udruživanju. Imamo nekoliko novih vinarija koje su upravo aplicirale za članstvo, tako da nastavljamo ovim utabanim putem, da tako kažem, a prvi konkretan povod ili iskoristio bih priliku da pozovem gledaoce da se pojave, da budu naši gosti na sajmu šumadijskih vina, festivalu šumadijskih vina u Topoli 8. juna, znači prva subota u mesecu junu. Ovo je već ovo godine se organizuje? Ovo je šesti mali jubilej smo slavili prošle godine, ovo je sada 6. festival, biće kao i uvek zanimljivo, atraktivno, imat ćemo vrlo zanimljive goste, neću još da objavljujem, ali vredno radimo na organizaciji tog festivala, tako da će biti sigurno zanimljivo kao i svake godine, pa eto da pozovem ljubitelje vina da nas posete i da nam se pridruže. Projekat je finansijski podržan od strane Švajcarske agencije za razvoj i saradnju SDC kroz program podrške ruralnom i regionalnom razvoju u Republici Srbiji, koji sprovodi konzorcijum partnera NIRAS Poljska, Ruralni forum Poljske i Partner Solutions. Cilj projekta je doprinos razvoju teritorijalnog identiteta šumadijskog regiona kroz obezbeđivanje podrške sektora vinske proizvodnje kroz niz aktivnosti. S obzirom da smo, smatram, postigli velike rezultate za relativno kratko vreme, znači za 18-19 meseci smo, čini mi se, doneli vrlo značajnu promenu, kako u načinu razmišljanja, tako i u načinu delovanja, tako ja bih rekao možda i najvažnije u integraciji različitih aktera od privatnog, javnog do nevladinog sektora u ovu problematiku koja se tiče podršci vinarima. Ali opet je najrelevantnije zadovoljstvo samih korisnika, a to su vinari, ja bih rekao iz razgovora sa njima, iz energije koja se osjećala sve vreme, da je projekat postigao i više od onog što je planirano. Koje su neke dalje faze razvoja? Da li možemo da očekujemo i neku obuku koja će se nastaviti? Eto, imali smo prilike to i da čujemo u ovom prvom delu konferencije. Pa mislim da će dalje podrška ići u nekoliko pravaca koji opet treba da se rangiraju prema nivoima odakle podrška dolazi. Znači lokalni nivo, regionalni nivo, nacionalni i međunarodni nivo. Ja duboko verujem da će jedan deo naših lokalnih samouprava koji na svojoj teritoriji ima vinograde i ima vinarije da dalje podrži
sopstvene vinare, obezbeđujući direktno sredstva iz lokalnih budžeta, od proizvodnje vinove loze do proizvodnje vina. Što se tiče nas sa regionalnog nivoa, regionalnih organizacija, mi ćemo nastaviti da u narednom periodu dovedemo neke nove programe kroz koje će se finansirati nastavka aktivnosti. Ja mislim da je nama sada primarno dalje tržišno pozicioniranje naših vinara. Sa nacionalnog nivoa čuli ste da će vrlo brzo biti promenjen IPARD program i oni će moći da pristupe evropskim sredstvima, a sa tog međunarodnog nivoa tu ćemo opet mi pokušati da posredujemo u smislu povezivanja sa partnerima iz inostranstva i u smislu obezbeđivanja dodatnih sredstava iz različitih međunarodnih fondova.